Je pobedila Zetu sa 3-1, a prva dva gola za Novosađane postigao je mladi centar for Vukelja. Prvi u 6. minutu, a zatim je Vukelja bio precizan i u 34. minutu. Jedini gol za Zećane postigao je Vuković sa bele tačke. U 90. minutu, takođe iz penala, Dobrić postavlja konačnik, Vojvodina Zeta 3-1. A Zemun i Hajduk iz Kule igra...